ove gradske infrastrukture bila jedan od prioriteta gradske uprave. Ja sam osobno ili dogradonačelnik Korlaet, mi smo osobno vodili 107 sastanaka koordinacije potresne obnove u gradu Zagrebu na koje sudjeluju gotovo svi gradski uredi, gradska poduzeća, a nekad čak i gradske ustanove. Znači, uz koordinaciju, uz rad smo uspjeli dići taj iznos od 12 milijuna eura na 190 milijuna eura i tu želim stvarno zahvaliti svim zaposlenicima gradske uprave, gradske poduzeća. Tu bi sad mogao izdvajati i od Gradskog ureda za graditeljstvo, Gradskog ureda za zdravstvo, kulturu, Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture i prirode, različita poduzeća kao što su Zagrebački holding, ZET i tako dalje. Tu ćete vidjeti te projekte. Doista smo zapeli kako da što više iskoristimo priliku da povuče se novac iz EU fondova, jer ono što je isto tako činjenica, da i ovih 30 kojih je ostalo, tek treba financirati, tek treba realizirati. Neke od njih, poput recimo Doma sportova, se ne mogu financirati iz Fonda solidarnosti, po pravilima Fonda solidarnosti, nego isključivo ćemo to financirati iz gradskog proračuna. Tako da obnova Doma sportova, koja je možda najbitniji multifunkcionalni sportski objekt u Hrvatskoj, bi trebalo uskoro krenuti, znači pred odlukom smo o javnoj nabavi za izvođača radova i očekujemo uskoro početak radova u vrijednosti, čini se, oko 25 milijuna eura koje ćemo u potpunosti financirati iz gradskog proračuna. Tako da imamo još tu posla i dobar dio tih projekata ćemo financirati iz gradskog proračuna, nešto će se financirati iz NPO, nešto će se financirati iz državnog proračuna, međutim, doista smo se potrudili da maksimalno iskoristimo priliku Fonda solidarnosti koja je isticala, kao što znate, u lipnju 2023. godine, kako bi što manje se moralo opteretiti druge proračune za završetak svih ovih projekata. Znači, od cjelovite obnove škola, to će kolega Korlaet će malo pokazati sve te cjelovite obnove, na to smo posebice ponosni, koliko mi znamo, kad gledamo državne ustanove u gradu Zagrebu, tek je nekolicina zgrada završilo cjelovitu obnovu. Znamo za KBF, znamo za fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije, ne znamo da li ih još, možda još neka zgrada, međutim, kad govorimo o Zagrebu, mi smo uspjeli završiti 8 takvih cjelovitih obnova. Što se tiče, i tu su, znači, uz te škole, možda bi najviše istaknuo, recimo, još, naravno, i učenički dom Ante Brune Bušića, ali recimo, gradsko kazalište Gavela, zatim recimo Savski most, Sljemenska cesta je veliki projekt, znate da se Sljemenska cesta zapravo nije obnavljala desetljećima, zatim Aleja Matija Ljubeka na Jarunu, ona se nije od početka od kada je izgrađena od univerzijade nikad nije obnavljala, to su znači ogromni projekti koji su kilometarske ceste koje smo isto tako uspjeli obnoviti koristeći, realizirajući zapravo sredstva iz Fonda solidarnosti. Od onih nekih koji su najbitniji u tijeku, možda prva ekonomska škola koju sam već spomenuo, Kornogradska gimnazija, koju očekujemo završiti do početka školske godine, znači do jeseni. Tako da, evo, ponosni smo da smo završili oko 85% ovih projekata, ostalo nam je 15% ovih najkompleksnijih i vjerujemo da ćemo to u najskorijem roku isto tako završiti. I ono što je najbitnije, da će građani onda moći koristiti sigurne, moderne škole, dječje vrtiće, da će svi stanovnici Zagreba uživati u obnovljenim i unaprijeđenim kulturnim i nekim drugim ustanovama, da će mostovi preko Save biti sigurniji, što je ključno kad govorimo o Jadranskom mostu, kad govorimo o Savskom mostu, kad govorimo o Domovinskom mostu, kad govorimo o mostu mladosti itd. Što se tiče obnove privatnih zgrada koju provodi država, po zakonu grad Zagreb sufinancira obnovu privatnih zgrada sa 20%. Mi u tom smislu smo osigurali i ove i prošle godine oko 21 milijun eura. Nažalost, taj iznos nije realiziran od strane, znači, države koja organizira obnovu privatnih zgrada. Znači, uvijek je tu ostalo nešto novca u odnosu na ono što smo predvidjeli. Mislim da je 16 milijuna eura bilo potrošeno prošle godine, a rezervirali smo 21 milijuna eura. Vidjet ćemo koliko će biti potrošeno ove godine. Mi se nadamo da će nam faliti novca, što znači da ćemo u rebalansu to naravno nadoknaditi, što znači da će onda obnova privatnih zgrada koju provode država ići bolje. Dobra stvar je, tu bih rekao isto tako, što su se prihvatili ovi prijedlozi koje smo i mi imali, da se ide zapravo, da se prebaci sve ovlasti na jednu instituciju, da to bude Ministarstvo graditeljstva, a ne
kako smo prije imali nekoliko institucija koje su se bavili obnovom privatnih zgrada, pa je tu dolazilo do konfuzije. Dobra stvar je što smo isto tako predlagali da se isto tako omogućila samo organizirana obnova, pa se refundira privatnim vlasnicima više stambenih zgrada i obiteljskih kuća obnova koje su oni sami organizirali, sami angažiraši projektante i izvođače, i u tom smislu vidimo tu neke pomake. Ono s čime nismo zadovoljni, a to sam rekao i kada smo imali sad evo trećeg ministra od kad sam gradonačelnik graditeljstva, kad je ministar Bačić postao ministar, on je i tada rekao da nije zadovoljan sa izgradnjom zamjenskih kuća u gradu Zagrebu. Smatramo da je to segment obnove koji je najgore prošao u Zagrebu i nadamo se da će država to što prije ubrzati, jer nije naravno adekvatno da je nekolicina zamjenskih kuća izgrađeno u gradu Zagrebu nakon 4 godine od potresa. To morate pitati ministarstvo. Ono što mi, zato smo oprezni u tome, govorimo nekolicina, u smislu da je završeno ili da su ljudi useljeni. Međutim, ministarstvo graditeljstva i obnove bi trebalo dati konkretne brojke, ali znamo da je barem 30 kuća se trebalo izgraditi. E sad, u 4 godine smatramo da to nije adekvatno i to je i ministar Bačić, kad je postao ministar, sam prepoznao, pa tu očekujemo bolje, ajmo reći, rezultate od strane vlade koja koordinira proces obnove privatnih zgrada.